U Republici Srpskoj sutra ujutro toplo i pretežno vedro, tokom dana sunčano i veoma vruće. Počeće da duva jugo, umjeren, a u dinaridima i pojačan, koji će donijeti dalji porast temperature u odnosu na vikend. Dnevna temperatura danas se kretala od 32 do 37 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 33 do 38. U utorak se nastavlja sunčano, veoma vruće i pretežno suvo vrijeme, krajem dana i u noći postepeno na oblačenje, koje donosi mjestimičnu kišu i pljuskove. Dnevna temperatura od 32 do 37 stepeni Celzijusovih. U srijedu tokom dana nastavlja se sunčano i veoma toplo vrijeme, ali sa malo nižom temperaturom od 30 do 35 stepeni. U četvrtak toplotni talas gubi na snazi. Biće promjenljivije, više sunca na sjeveru, u centralnom pojasu sa više oblaka te mjestimičnom kišom i pljuskovima. Na jugu sunčano i vruće, dnevna temperatura od 26 do 31 stepeni Celzijusov.